Poštovani gledaoci, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez nadzirao je gašenje požara u rejonu Garačkih podova u blizini Bugojna, kojeg su uspješno ugasili pripadnici 2. helikopterskog skvadrona vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući ovoj akciji spašeno je arheološko nalazište crkvine i imovina na tom terenu. Ministar Helez je pružio punu podršku pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine i prilikom obilaska požarišta uvjerio se u efikasnost helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine u gašenju požara. Od vijesti izdvajamo i vijest da je zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Aleksandar Goganović posjetio pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine u kasarnama Vojvoda Radomir Putnik u Doboju i aerodrom Dubrave kod Živinica, koji su se odazvali akciji dobrovoljnog davanja krvi u Zavodu za transfuziologiju krvi bolnice Sveti Apostol Luka u Doboju za pripadnicu 5. pješadijske brigade Alminu Brkić, koja je teško povrijeđena u saobraćajnoj nesreći. Krv je doniralo 26 pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Bilježimo i vijest da je načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general pukovnik Gojko Knežević, održao sastanak sa komandantom NATO štaba Sarajevo, brigadnim generalom Matthewom Wallaceom. Tokom sastanka razgovarano je o saradnji oružanih snaga Bosne i Hercegovine i NATO štaba Sarajevo, rješavanju viškova naoružanja i MIMES-a te drugim aktuelnim temama. O tema u emisiji najavljujemo. U kasarni Travnik u Travniku promovirana 14. klasa podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a posjetili smo i 2. skvadron brigade vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji je tokom proteklih dana dao veliki doprinos u gašenju požara širom Bosne i Hercegovine. U emisiji govorimo i o budućim pilotima vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine, naučnom radu u laboratoriji za ispitivanje hemijske stabilnosti pogonskih goriva i municije. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 309. emisije TV serijala Naša snaga. Svečana ceremonija u povodu završetka 14. klase podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine upriličena je u kasarni Travniku u Travniku, o kojoj su prisustvovali zamjenik načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine za resurse, general major Mirsad Ahmić, komandant komande za podršku brigadni general Zdravko Rezo, zamjenik komandanta operativne komande za resurse brigadir Martin Propadalo, komandant komande za obuku i doktrinu brigadir Toni Mišić, komandant centra za profesionalni razvoj brigadir Šaban Kadrić, načelnik odjeljenja vojnih kurseva pukovnik Alman Kasumović, predstavnici EUFOR-a, NATO štaba Sarajevo i drugi zvaničnici Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Danas smo evo imali priliku zaista sa velikom radošću da promoviramo 75 kandidatkinja i kandidata za pozicije podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naime, u skladu sa ciljima načelnika zajedničkog štaba, ministra odbrane, namjera nam je da izvršimo bezbolnu tranziciju personala, imajući u vidu da značajan broj pripadnika i pripadnica oružanih snaga Bosne i Hercegovine u ovim godinama odlazi u penziju u skladu sa zakonom o službi. Prilagodivši se takvim okolnostima, uskladili smo naše procedure i propise kako bismo osigurali da što više pripadnika, vojnika, oružanih snaga Bosne i Hercegovine dobije priliku da nastavi karijeru u kategoriji podoficira. Za najboljeg polaznika 14. klase podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine proglašen je vodnik Mesud Bratić. Obuka je trajala 12 sedmica. Znači, prije svega bi da pohvalim tim instruktora koji su pokazali izuzetno stanje i profesionalizam, također i komandu samog centra koja se zalaže da sa načelu komandantom Šabanom Kadrićem, koja se zalaže da što više unaprijedi uslove i da znači obezbijedi sve ono što je potrebno za obuku. Polaznici i polaznice 14. klase podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine sa obuke nose lijepe uspomene.
Osim što su stekli nova znanja, imali stručne instruktore, za klasu ih veže i prijateljstvo koje i u karijeri žele njegovati. Što se tiče same obuke, je bila jako kvalitetna i sadržajna obuka. Prošli smo kroz razne teme i oblasti vojnog vođenja i stekli smo određena znanja i vještine koja će nam biti korisna za nove dužnosti. Naravno, to je isto velika draž ovih obuka, nova prijateljstva i poznanstva koja će značiti u budućnosti i biti temelj oružanih snaga zbog same kolegijalnosti i odnosa u oružanih snagama da se razvijaju prijateljski odnosi. Za mene je velika čast i privilegija biti dočasnikom oružanih snaga Bosne i Hercegovine. To sa sobom za svi u nas nosi jednu novu veliku odgovornost. Vremenske prilike koje prate i visoke temperature uzrok su brojnih požara širom Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući angažovanju pripadnika drugog helikopterskog skvadrona, vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane, požari su ugašeni, a spremnost posada za pružanje dalje pomoći civilnim strukturama u slučaju potrebe je potpuna. Drugi helikopterski skvadron je, pored svojih redovnih zadataka, izvršavao zadatke podrške civilnim strukturama, to jeste pomoć prilikom gašenja požara. U proteklih 10 dana imali smo 34,1 sat naleta gdje smo tom prilikom izvršili izbacivanje 145.000 litara vedara. Svjesni odgovornosti i zadaće koju imaju, pripadnici drugog helikopterskog skvadrona vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine motivirani su da nastave sa aktivnostima gašenja požara širom zemlje. Kako meteorolozi predviđaju, pred nama je i dalje period visokih temperatura, a to je i mogućnost i novih požarišta. Što se tiče motivacije pripadnika drugog helikopterskog skvadrona, pogotovo kada se radi o podršci civilnim strukturama u slučajima požara, poplava i ostalih elementarnih nepogoda, je nevjerovatna. Ne možete da vjerujete koliko pripadnika dolaze na posao i sami se javljaju sa godišnjih odmora gdje traže da učestvuju u tim akcijama. Tako da mogu da kažem, motivacija drugog helikopterskog skadrona je na veoma visokom nivou, pogotovo kada se radi o podršci civilnim strukturama vlasti. Iskusne helikopterske posade davale su i davaće i dalje veliki doprinos u gašenju požarišta. Bez obzira i na poteškoće koje se javljaju u izvršenju zadataka, one su spremne da u svakom trenutku priteknu u pomoć i daju svoj puni doprinos u gašenju požara širom Bosne i Hercegovine. Učestvovao sam aktivno na svim požarištima, od Bugojna, Žepča, Drvara, Olova. Želio bih posebno izdvojiti požar u Žepču, gdje je bio velikih razmjera, također imali smo dosta prepreka kao i na samom požarištu, tako i u zoni gdje smo kupili vodu. Također uzimali smo vodu iz rijeke Bosne. Rijeka Bosna je bila jako zahtjevna, pošto sa obe strane korita rijeke Bosne imali smo i žičane i prepreke što se tiče drva. Uzimali smo vodu iz rijeke koja je bila brza, tako da smo imali dosta pomjeranja vedra, ali smo sve zadatke izvršili uz maksimalnu procjenu sigurnosti i nije bilo nikakvih problema. Na situacija koja mi je ostala u sjećanju, koja je bila onako malo, da kažem, zahtjevnija, jeste zadnji požar koji sam gasio u Mostaru, gdje smo se susretali sa dalekovodima i žicama. Također i prilikom kupljenja vode imali smo problem sa vjetrom, pa nam je vedro pravilo problem tako što nije nam ostvarena mogućnost da kupimo vodu baš na onoj poziciji na kojoj mi želimo, da smo morali da smirimo helikopter i tako dalje. Također, u tom momentu dok smo gasili požare, imali smo i situaciju da je polako dan na izmaku. Samim tim, vidljivost je bila slabija i sve to dodatno nam je otežavalo gašenje požara. Međutim, hvala Bogu, požare smo lokalizovali, sanirali i zadatak i misija je protekla uspješno. Kako smo u prošloj emisiji govorili, u odjeljenju stranih jezika u Rajlovcu bit će prvi put organizovan i pripremni kurs engleskog jezika za pilote helikoptera, koji će biti upućeni i na obuku u Sjedinjene Američke Države. Potvrđuju to i u Bataljonu za letačku podršku vazdušnih snaga i protivvazdušne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gdje je u toku obuka budućih pilota.
Nakon ukazane potrebe, trenutno je u procesu školovanja pilotskog, odnosno letačkog kadra unutar oružanih snaga, tačnije unutar zračnih snaga, oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Kao instruktor pilot sam vođa projekta gdje nakon osnovne završene letačke obuke mladi piloti dolaze i nastavljaju sa obukom, odnosno do obukom na helikopter UH-1H, odnosno UH-1H-2. Trenutno su tri pilota pred završetkom kvalifikacijske obuke kao prvog segmenta same preobuke, nakon čega slijedi nastavak od misijskog treninga i raspoređivanje unutar jedinice i upućivanje na izvršavanje letačkih zadataka. Krajem godine očekuje se dolazak mladih pilota koji će svoju osnovnu obuku završiti na helikopteru za obuku unutar u Sjedinjenim Američkim Državama, te će već oprobanim receptom, odnosno istim putem, nastaviti samu preobuku ovdje kao i prethodna trojica pilota. Osim želje za letenje, budući piloti moraju biti fizički i psihički spremni za ovaj zanimljiv i zahtjevan posao. Osim toga, moraju imati i široko obrazovanje. Pored želje da postane pilot, mlad čovjek koji se odluči za ovaj poziv, kao što sam već rekao, mora da posjeduje izuzetno psihofizičku kondiciju, izuzetno zdravlje i samu motivaciju tokom samog školovanja. Naravno, hrabrost je tu nezaobilazna. Tokom samog školovanja pilot se bavi određenom tematikom koja je u suštini kasnije kroz njegov život kao pilota postaje njegova svakodnevnica. Radi se znači o meteorologiji, o geografiji, topografiji, o aerodinamici, odnosno fizici, matematici i svim onim što ova struka i ovaj posao zahtijevaju da bi se prije svega na jedan bezbjedan način izvršavalo letački zadaci. Među budućim pilotima je i poručnik Almedin Tatarin, koji je trenutno angažovan kao oficir na održavanju. Želja mu je da ispuni dječački san, da postane pilot oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Završio sam školovanje prve faze za sticanje dozvole pilota. Dalji nastavak školovanja se očekuje u Republici Turskoj, gdje bi trebalo da završimo kvalifikaciju za helikopter UH-1H, odnosno helikopter UH-2 koje imamo u službi. Za školovanje za pilota me najviše povukla ta dječačka želja gdje svi mi imamo želju da upravljamo tom tehnikom, da letimo, da ostvarimo taj san za letenjem, san čovječanstva. Što se tiče samog straha od letenja i toga naravno da nema. Od malih nogu postoji želja za letenjem i kada sam se ostvario kao letač tehničar kod nas u brigadi zračnih snaga, ispunjena mi je jedna velika želja da imam priliku da budem dio posade, da letim. Jednostavno da zadovoljava čovjek taj svoj neki dio potrebe za letenje. U laboratoriji za ispitivanje hemijske stabilnosti pogonskih goriva i municije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, uz osnovnu djelatnost, puna pažnja poklanja se i naučno-istraživačkom radu. Rezultat takvog rada su naučni radovi, publikacije, knjige od kojih su neke objavljene i na engleskom jeziku. Zahvaljujući takvom radu, stručnjaci ove laboratorije su često organizatori, ali i učesnici naučnih konferencija, simpozija, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, što je svakako priznanje za njihov rad i dostignuća, ali i afirmaciju Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U dosadašnjem radu laboratorije mi smo bili u prilici da prihvatamo znanja iz raznih institucija s kojima smo surađivali. Ali evo u proteklom vremenu, naročito u posljednjoj godini, mi smo u situaciji da na međunarodnom nivou učestvujemo na raznim kongresima i radionicama gdje smo svoje znanje dijelili sa kolegama iz Sjeverne Makedonije te Moldavije. I to je posebna faza razvoja laboratorije energetskih materijala i njihove primjene. Zahvaljujući ovakvom radu i priznanjima koja su i stimulativna, stručnjaci Laboratorije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za ispitivanje hemijske stabilnosti pogonskih goriva i municije razmišljaju sa dosta optimizma o budućem radu i planovima. Što se tiče same razvoja laboratorije i budućnosti u kojem će se kretati, pogotovo na međunarodnom nivou, laboratorija ima za plan da proširi svoje metode djelovanja na taj način što će ući u fazu ispitivanja ulja, avionskih ulja i motornih goriva i to će biti poseban jedan doprinos laboratoriji, ali i oružanim snagama Bosne i Hercegovine.
Osim toga, laboratorija praktičnim radom daje i konkretan doprinos efikasnosti troma, radionice za održavanje i uništavanje municije i minsko-eksplozivnih sredstava, u čijem je sastavu, a zajedničko im je odlika što stručnim radom doprinose i sigurnosti ljudi, lokacije, a i lokalne zajednice. Da se u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine poklanja puna pažnja razvoju sporta, s razlogom potvrđuju to i sportski objekti i tereni za pripreme, treninge i takmičenja. U 5. pješadijskoj brigadi Oružanih snaga Bosne i Hercegovine ponose se izgrađenim objektima koje imaju na raspolaganju i zahvaljujući njima i uslovima za pripreme, njihovi pripadnici postižu dobre rezultate na takmičenjima. Potvrđuje to i primjer nedavno održanog 6. sportskog prvenstva Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u odbojci, koje je održano u sportskoj dvorani u kasarni Aerodrom Dubrave, na kojem je ženska ekipa 5. pješadijske brigade osvojila prvo mjesto. Osim toga, u dvorani se godinama održava i sportsko prvenstvo Oružanih snaga u malom nogometu, kao i takmičenja u rukometu i drugim dvoranskim sportovima. U Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, a tako i u 5. pješadijskoj brigadi, ogromna pažnja se posvećuje fizičkoj spremnosti svakog pripadnika. Dakle, kroz redovno planiranje fizičke obuke, a i individualno, pripadnici 5. pješadijske brigade su u mogućnosti da koriste dakle objekte sportske namjene koji se nalaze na ovoj vojnoj lokaciji. A to su dakle trim staza, višenamjenska sportska dvorana, zatim streljana za vazdušno oružje, streljana za bojevo gađanje koja se nalazi na Paša Bunaru i teretana. Obzirom na našu saradnju sa civilnim strukturama, naše sportske objekte na vojnoj bazi Dubrave koriste i pripadnici sigurnosnog sektora, pa su nam tako često gosti i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, obavještajno sigurnosne agencije, SIPE i tako dalje. Pored toga, naše objekte koriste i pripadnici snaga EUFOR-a. Osim toga, pripadnici 5. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, zahvaljujući i uslovima koje imaju, a i iskusnim trenerima, postižu i izuzetne rezultate u streljaštvu. Za streljaštvo možemo reći da je jedna od osnovnih vojničkih disciplina, zbog toga 5. pješadijska brigada daje veliki doprinos streljaštvu, obučavanju mladog kadra i prenošenje znanja nas starih strelaca na ove mlađe. Kao što vidite, ovo je jedan od objekata koji smo mi pripremili unutar 5. pješadijske brigade, to je streljana za serijsku vazdušnu pušku, gdje mi vršimo znači pripreme mladih kandidata i selekciju. Nakon odrađene selekcije, znači oni koji postignu određene rezultate, polako prelazimo znači na veći kalibar gdje koristimo strelište Paša Bunar i pušku 5.56 mm M16A1 koji je ujedno i NATO standard. Očekujemo od ovih mladih strijelaca da će uspješno da nas zamijene, da postignu, da postanu prvaci, ako ništa Oružanih snaga, a neki čak i da uzmu učešće da predstavljaju Oružane snage na nekim međunarodnim i svjetskim prvenstvima. Tako da im želim puno sreće u daljem radu.